Promenljivo oblačno vrijeme sa povremenom kišom danas u Novom Sadu. Jutro je osvanulo uz temperaturu od 7 stepeni tokom dana do 19. Duva slab, severozapadnjak brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak visok 1015 milibara. Sutra u Novom Sadu također promenljivo oblačno, ali i suvo vrijeme. Jutarnja temperatura bit će 5, najviša dnevna 20 stepeni. Slab severac duvaće brzinom do 2 metra u sekundi, a vazdušni pritisak će biti povišen 1015 milibara. Promenljivo oblačno vrijeme u Novom Sadu narednih 5 dana, a za vikend nas očekuje i kiša. Temperature međutim u porastu i jutarnje će biti u intervalu od 5 do 10, a maksimalne dnevne od 17 u nedjelju do 23 stepena u petak. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. Kod meteoropata mogući su glavobolja, pospanost i bolovi u mišićima.